Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Draga braća i sestre, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Omladinski kulturni centar Gradačac otprilike svake godine u ovo vrijeme obrati se sa jednim apelom, a radi se o ogrevu za zimu, pa i ove prilike obraćamo se svim našim simpatizerima, Facebook prijateljima i onima koji gledaju ovaj video, da pomognemo porodice koje nisu mogle da priušte sebi ogrev za ovu zimu. Radi se o starijim osobama, o umno poremećenim psihičkim bolesnicima. Svake godine naiđemo na lijep odziv vaš i ove godine se, ako bude inšallah, nadamo da ćemo ugrijati te porodice. Na tome vam se iskreno zahvaljujemo i molimo Allah šanu da vas za to nagradi. Do idućeg javljanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.